Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Sednica Generalne skupštine Ujedinjenih nacija na kojoj će se razmatrati rezolucija o Srebrenici zakazana je za 23. maj. Posle dva odlaganja trebalo je da se rezolucija danas nađe na dnevnom redu, međutim izjašnjavanje o tom pitanju pomereno je za još nedelju dana. Nastavlja se diplomatska misija Srbije da Generalna skupština Ujedinjenih nacija ne usvoji rezoluciju u kojoj se zločin u Srebrenici naziva genocidom. Inače, rezolucije nisu obavezujuće, ali imaju političku težinu i odražavaju stavove članica tog tela o pitanju ili temi u vezi sa kojom su usvojene. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa državnom podsekretarkom za javnu diplomatiju i javne poslove SAD-a Elizabet Allen. Dvoje zvaničnika razgovarali su o unapređenju saradnje, regionalnim i geopolitičkim pitanjima, kao i evropskom putu Srbije i problemima Srba na Kosovu i Metohiji. Navodi se da su dvoje zvaničnika razmatrali mogućnosti za širenje saradnje Srbije i SAD-a u oblasti kulture i obrazovanja, a naročito različite vrste programa za stipendije za razmenu studenata, kultura i znanja. U sukobu učenika 10. gimnazije i 3. Beogradske gimnazije, jedan od aktera je teško povredio nastavnika koji je pokušao da ih razdvoji. Forum Beogradskih gimnazija osudio je incident u 3. Beogradskoj gimnaziji, istakavši da od nadležnih organa očekuje da odgovorni za povređivanje nastavnika budu sankcionisani. Nastavnik 3. Beogradske gimnazije teško je povređen tokom humanitarnog turnira. Novinarima lista Jedinstvo, jedinog lista na srpskom jeziku na Kosovu i Metohiji, naloženo je da danas napuste prostorije u severnom delu Kosovske Mitrovice jer su navodno prodate. Novinari i snimatelji više redakcija na srpskom jeziku te rukovodstvo Udruženja novinara Srbije protestovali su mirno zbog naloga da redakcija Jedinstva napusti prostorije koje koristi više od 20 godina. Počeo je 16. ciklus kviz takmičenja Koliko se poznajemo, u kom učestvuju ekipe iz 32 srednje škole u Vojvodini. Pored Sente, Subotice i Mužlje, kvalifikacioni krug je održan danas i u Staroj Pazovi, gde se nadmetalo 8 timova. Glavni cilj je edukacija mladih o zajedničkoj istoriji i kulturi različitih nacionalnih zajednica. Kviz je deo projekta pokrajinske vlade Afirmacija multikulturalizma i tolerancije u Vojvodini, a do sada je učestvovalo više od 700 ekipa sa preko 3000 takmičara. Od timova koji su se takmičili u Staroj Pazovi, dalje su prošla 4 iz Novog Sada, Vrbasa, Bačkog Petrovca i Staropazovačka ekonomska škola. Polufinale i finale održaće se u Novom Sadu 29. i 31. maja. Uporedo sa biljkama rastu i korovi i zato je prskanje protiv svih vrsta korova neophodna agrotehnička mera kako bi posejane poljoprivredne kulture mogle da se razvijaju. Ove radove ometa jak vetar tipičan za proleće i zato su ratari prethodnih dana požurili u njive sa prskalicama. Često se mora raditi i noću kada se vetar smiri jer i agronomi upozoravaju na negativne posljedice neželjenog nanošenja hemijskih preparata na susedne parcele. Uz prskanje protiv korova radi se kultivisanje, čemu vetar ne smeta. Promenljive vremenske prilike, suša, zatim kiša, velike temperaturne razlike nikako nisu na strani poljoprivredne proizvodnje celo proleće. Najviše je bilo problema sa nicanjem šećerne repe, dok je kukuruz trenutno u dobrom stanju. Probleme su pravili i glodari još od jeseni, također repina pipa. Bilo je i presejavanja. Čim se vetar smiri, savjet je da se nastavi sa prskanjem korova, a uporedo da se kultivišu svi usevi. Kako EPS najavljuje, sutra u Vojki od 8 do 14 časova bez struja ostaju potrošači u ulici Braće Kočijašević od brojeva 93 i 90 do brojeva 118 i 113, kao i u ulici Nikole Pašića od početka do brojeva 9 i 18.
Obaveštavaju se građani opštine Stara Pazova da će se 17. maja izvršiti tretman suzbijanja larvi i komaraca sa zemlje na teritoriji naše opštine. Vreme početka tretmana je u 8 časova. Preparat koji će se koristiti nije opasan za pčele. Lokacije koje će biti tretirane su Stara Pazova, Stari Banovci, Belegiš, Golubinci i to na priobalju i izlivima reka, kanalima, jezerima i barama. Vreme sutra promenljivo, oblačno i vetrovito sa lokalnom pojavom kratkotrajne kiše ili pljuska sa grmljavinom. Najniža temperatura od 9 do 14, a najviša dnevna od 20 do 24 stepena. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.